Dobroveče u dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Mitita Hrvić. Na početku izdvajamo vijesti dana. Evropska unija spremila paket energetske pomoći od 71 milion eura za Bosnu i Hercegovinu, izjavila prilikom današnje posjete Bosni i Hercegovini predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Svi smo svjesni da provedba ovih reformi neće biti jednostavna. Predsjednici 10 političkih partija pokrete za državu u Republici Srpskoj traže da OHR upotrebi bonske ovlasti i u veze sa funkcionisanjem Vijeća naroda Republike Srpske. Mislim da bi gospodin Šmih trebao da radi svoj posao u čitavoj Bosni i Hercegovini, ne samo u dijelu gdje je interes Zapadne Hercegovine, već i središnje Bosne i naravno svi ostali dijelova Bosne i Hercegovine. Počelo obilježavanje 30. godišnjice pogibije kapetana Hajre i 30. godišnjice pogibije maloljetnog borca Hasiba Đulovića. Kulturom sjećanja na našeg komandanta želimo da odamo počast u ime općine Teočak. U Živinicama održana tradicionalna manifestacija gradonačelnik s privrednicima. Mi evo tradicionalno nekih 4 do 5 godina upriličimo sastanak sa našim privrednicima gdje istaknemo najbolja privredna društva. U tuzlanskom naselju Breške otvoren trodnevni međunarodni poljosajam. Ovo su naši proizvodi, prodajemo voće, povrće i proizvode od voća i povrća. Ovog vikenda počinje košarkaško prvenstvo Bosne i Hercegovine. Ciljevi slobode uvijek su borba za sami vrh, bez obzira na situaciju, bez obzira na protivnike, okolnosti itd. I to je nešto nas obavezuje. U dane vikenda pretežno sunčano, zahlađenje u drugoj polovini sedmice. Predsjedavajući i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, Željko Komšić i Milorad Dodik razgovarali su s predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen o aktualnoj situaciji u Bosni i Hercegovini u kontekstu procesa pristupanja Evropskoj uniji. Kako je navela, objavljivanjem godišnjih izvještaja Evropske komisije o napretku zemalja Zapadnog Balkana na evropskom putu i usvajanjem rezolucije Evropskog parlamenta o proširenju, Evropska unija još jednom potvrđuje perspektivu Bosne i Hercegovine i zemalja regije u Evropskoj uniji. Evropske institucije su potvrdile značaj regije za Evropsku uniju i kontinuiranu podršku i solidarnost po pitanju strateških izazova. Von der Leyen je u tom kontekstu najavila namjeru da se iz zemlje i regije uključe u zajedničko rješavanje energetske krize na kontinentu. Sagovornici su pozdravili nastavak saradnje u okviru berlinskog procesa i parafiranje 3 sporazuma za koje je predsjedništvo Bosne i Hercegovine danas dalo saglasnost. Sada je trenutak da se ponovo udruže snage u zemlji i ostvari napredak na putu u našu uniju. Ja neću detaljisati o 8 reformskih koraka koje smo jasno naznačili u svojoj preporuci. Svi smo svjesni da provedba ovih reformi neće biti jednostavna. Ali evo, pozivam vas. Pozivam da nikada ne gubite iz vida ono što je na kraju ovog puta. Uz vaš rad i angažman, Bosna i Hercegovina će biti zemlja gdje su svi jednaki pred zakonom. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine pozdravili su odluke ključnih institucija Evropske unije i istakli njihov značaj za Bosnu i Hercegovinu, kao i najavljene pakete budžetske podrške za ublažavanje energetske krize i njen uticaj na domaćinstva i biznise. Iz Evrope, kao što smo mogli da čujemo gospođu van der Leyen, koju smo upravo završili sastanak, koja izražava svoje zadovoljstvo činjenicom da je predloženo da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status. Ja sam u razgovoru govorio da je to malo, da bi trebalo da dobijemo pregovarački status. I da taj pregovarački status ima smisla. Predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen danas su svečano otvorili i novoizgrađeni tunel Ivan i Dionicu autoceste Tarčin Ivan na koridoru 5C. Pomenuta dionica duga je 6,9 km i uključuje dvocijevni tunel Ivan dužine 1760 metara. Samo nekoliko dana nakon što smo čuli nove prijetnje o cijepljenjem, dan nakon što se završila sapunica za mandat predsjednika Republike Srpske u Bosni i Hercegovini je predsjednica Evropske komisije. Bila je u Sjevernoj Makedoniji, na Kosovu, u Srbiji. Kazala baš kao i nama, podržavaju nas na evropskom putu za Evropsku uniju. Biće novih projekata ako budemo poslušni i odani. Samo kome i do kada nije kazala. Bosna i Hercegovina ostaje zapostavljeno i neželjeno dijete u porodici gdje bi svi da budu stariji i mudriji.
Hrvatski ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman, obraćajući se Hrvatskom saboru prilikom podnošenja izvještaja o provedbi deklaracije o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, govorio je i o izbornom zakonu, visokom predstavniku, predsjedniku Zoranu Milanoviću, te je kazao da ministrica vanjskih poslova naše zemlje Bisera Turković ide u islamske zemlje tražiti oružje. Pitali smo stručnjake šta za međunarodni ugled i sigurnosni poredak znači izjava hrvatskog kolege. Njima dolje nije lako, pa sjetite se onih huškačkih demonstracija 26. srpnja, pa i pokušaja neki dan. Razumijete? Pa pogledajte, mislim, političku situaciju dolje u Zavrelo, pa njima nije lako, prijeti im se ratom, vagonima, prebrojavanjem i tako dalje. Ministrica vanjskih poslova ide u svijet islamske zemlje, zemljama tražiti oružje. Ove riječi odjeknule se u regiji. Analitičari kažu da je riječ o klasičnom političkom spinu koji je izgovorio visoki dužnosnik susjedne i prijateljske Hrvatske, koja je članica Evropske unije i NATO saveza, što bi trebalo podrazumijevati da je riječ o ozbiljnoj zemlji. Svi bi se začudili da ovakvi navodi stižu iz susjedne Hrvatske po prvi put. Međutim, sjetimo se čuvenih verbalnih izleta bivše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koja je tvrdila da se treba suočiti s činjenicom da se iz takozvane islamske države u Bosnu i Hercegovinu vraća tisuće džihadista. Na još jednu nizu izjavu Gordana Grlića Radmana iz Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine stigla je reakcija. Apsolutno je neshvatljivo da šef diplomatije jedne države članice Evropske unije i NATO-a izjavi ovako opasnu neistinu. Potpuno je jasno da u Bosnu i Hercegovinu ne može ući, niti iz nje može izaći, niti jedan metak, a da saglasnost ne daju nadležne institucije u kojima su predstavnici svih konstitutivnih naroda i ostalih. To govori da se radi o zlonamjernoj, izrečenoj neistini i zlonamjernom pokušaju diskreditacije, ne mene lično, nego jednog cijelog naroda i države. Ovo su potvore i dezinformacije koje u maniru proruskih proksi politika destabiliziraju region. Analitičar Alija Kožjak ističe da je ova izjava potvrda da u hrvatskoj zvaničnoj politici postoje snage koje podrivaju euroatlantski put Bosne i Hercegovine, ali još opasnije podrivaju povjerenje u institucije naše zemlje, dodajući da je ovo klasični primjer hibridnog ratovanja putem širenja dezinformacija koje susjedne države kontinuirano provode naspram Bosne i Hercegovine. Mene posebno zabrinjava činjenica što ovakve izjave ministar Radman plasira upravo u Hrvatskom saboru, gdje jedna takva špekulacija čini neizmjernu štetu odnosima dvije države, jer to govori prvo u kontekstu rješavanja nekih unutrašnjih odnosa i, kako on kaže, hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini, a drugo Bosnu i Hercegovinu dovodi u kontekst sa pojavama i djelovanjem tog svijeta u Bosni i Hercegovini. Bahtjar Aljaf, direktor instituta IFIMES, smatra da hrvatska diplomatija nije na visokoj cijeni, te da se ne može reći da će ova izjava utjecati na odluke Evropske unije i NATO saveza. Bosna i Hercegovina ima namjensku industriju koju izvozi u islamski svijet. I ne obrnuto, znači nema u islamskom svijetu, u islamskim državama fabrika oružja da može se od tamo se kupovati za Europu. Znači on od početka je rekao nešto koje odmah, to je jasno i NATO i Evropske unije, da to je da čovjek koji je neznalica, znači čovjek koji ne zna ni šta se događa u islamskom svijetu, niti zna na ovom području. Hoće li zaista i na koji način izjava hrvatskog ministra vanjskih poslova, kojem je sramno uvrijedio bosansko-hercegovačku kolegicu, utjecati na međunarodni ugled Bosne i Hercegovine, ostaje da vidimo. Predsjednici 10 političkih partija okupljenih oko pokreta za državu u Republici Srpskoj uputili su pismo visokom predstavniku Kristijanu Šmitu kojim traže da OHR upotrijebi bonske ovlasti i u vezi sa funkcionisanjem Vijeća naroda RS-a. U pismu traže od visokog predstavnika da povuče odluku donesenu 2. oktobra, te da umjesto nje nametne rješenja koja će omogućiti postizanje potpune ravnopravnosti svih naroda i građana na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine i simetrična rješenja u oba BH entiteta. Jedna je nametno u federaciji, a u Republici Srpskoj nije regao ni po jednu osnovu. Zašto to kažem? Pa evo, ljudi koji nisu u policiji malo slabije razumiju, recimo specifičnost Vijeća naroda je, recimo, ako jedna politička stranka prođe, kao što je, recimo, sada kad bi imali 4 Bošnjaka ili 8 Bošnjaka u parlamentu Republike Srpske, mogu iz jednog grada nametnuti svih 8 osoba koji će zastupati interese u Vijeću naroda.
On sa svojom odlukom može donijeti da podijeli po izbornim jedinicama ili po regijama ili kao što je uradio u federaciji po kantonima, gdje je odlučio negdje 4 Bošnjaka, negdje 4 Hrvata, negdje 4 Srbina, negdje jedan ostali. Tako isto može uraditi za regiju Banja Luka, da treba biti Bošnjak, da iz Trebinja treba biti Bošnjak, da iz Doboja treba biti Bošnjak, da iz tih izbornih jedinica treba biti Hrvati, a naravno i Srbi. Po ovome što je sada, vi možete iz Banja Luke sve imati Bošnjake, sve Srbe, sve Hrvate u Vijeću naroda. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović i Željko Komšić, odbili su da se u dnevni red uvrsti prijedlog Milorada Dodika da se predsjedništvo odredi prema Kristijanu Šmitu. Dodik je tražio da se Šmitovo ponašanje proglasi neustavnim i da se udalji iz Bosne i Hercegovine u svjetlu činjenice da je Bosna i Hercegovina pred dobijanjem kandidatskog statusa. Dodikov prijedlog nije uvršten u dnevni red sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine, niti se o njemu raspravljalo. Općina Teočak počela je sa obilježavanjem 30. godišnjice od pogibije narodnog heroja Herudina Mešića, poznatije kao kapetan Hajro. Danas su predstavnici ove općine posjetili suprugu, djecu i brata brigadnog generala Herudina Mešića. U narednim danima bit će održano niz aktivnosti koje će podsjetiti na značaj njegovog lika i djela u odbrani Bosne i Hercegovine. Ja ne smatram da sam neka legenda. Uvijek sam učen od malena da pomognem narodu. Predstavnici općine Teočak danas su posjetili porodicu legendarnog heroja od Majevice, kapetana Hajrudina Mešića, koji je prije 30 godina svoj život ostavio u temeljima Bosne i Hercegovine. Kulturom sjećanja na našeg komandanta želimo da odamo počast u ime općine Teočak, da se njegov lik i djelo nikada ne zaboravi. Ono što želim da istaknem, ne kao politiku, nego kao one ljude koje u neko vrijeme u nekoj vladi nisu omogućili da se novčana sredstva doznače Teočaku za obilježavanje ovakvih manifestacija, odnosno ovakvih datuma, uskratili su davanje. Ova vlada na čelu sa ovim premijerom ponovo je vratila da ova manifestacija ima najbolje svjetlo, da se prikaže u što bolje svjetlo. Hajrudin Mešić bio je poseban po tome što tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu svoju porodicu nije odvajao od saboraca. Kada bi ga trebali opisati u jednoj rečenici, to bi bila: karakteran, prvenstveno, pošten, čovjek od riječi, dobar otac, dobar strateg, i da je bilo takvih više, mnogo bolje bi nam bilo danas. Sin i kćerka kapetana Hajre danas žive i rade u Tuzli, svjesni činjenice koliko je njihov otac učinio za sjeveroistočnu Bosnu. Ponosna sam na svog oca i ponosim se time što mi je otac jedan od 9 narodnih heroja. Ponosim se i na opštinu Teoča, koja nas ne zaboravlja, niti mog oca, sve ove godine. To što opština radi sa organizacijom obilježavanja pogibije mog oca, to je veliki doprinos budućnosti, budućoj djeci, da steknu znanje, da ne zaborave. To je vrlo, vrlo važno, jer došli smo u period kada se zaboravlja rat, kada se zaboravljaju heroji, borci, mi to ne smijemo dopustiti. Tako da opština Teočak je dala svoj maksimum da se to ne zaboravi, i ovom prilikom im puno hvala. Sad sam vidio da našem narodu treba pomoć, da treba biti uz njeg u ovim najtežim trenucima. I onda gdje su borbe prve i počinjale, tu smo i stizali. U Pascima kod Tuzle obilježena je 30. godišnjica pogibije maloljetnog borca Armije Republike Bosne i Hercegovine Hasiba Đulovića. Organizatori su predstavnici udruženja Maloljetni borci grada Tuzla. Hasib Đulović je rođen 1975. godine u Petrovicama Donjim. Sa 17 godina se prijavio kao dobrovoljac u redove Armije Republike Bosne i Hercegovine, nakon čega je pristupio izviđačko-diverzantskoj jedinici. Poginuo je 29. oktobra u mjestu Kukarići u akciji za oslobađanje Kolimera na Majevičkom ratištu. On je poginao na sutrašnji dan 29. 10. do 22. u borbama na Majevici, borbenim dejstvima. Kao što znate, 22. to su bile i najteže borbe, gdje smo bili jednostavno goloruci u to vrijeme. Znamo da smo se malo te ne
borili za svaku pušku, otimali puške da imamo naoružanje. Naš Hasib je na molbu svojih suboraca da ne ide kao dijete, ipak odlučio da ide, jer sudbina je htjela da skade se ta granata i da pogine. Godišnjica Hasibove pogibije danas je obilježena vjerskim programom i tevhidom, a za sutra je planiran prvi memorijalni turnir Hasib Đulović Sibe. Organizatori imaju namjeru da postane tradicionalan. Udruženje Maloljetni borci grada Tuzla formirano je prije 8 godina da djeca rata ne bi pala u zaborav. U drugom korpusu Armije Republike Bosne i Hercegovine bilo je više od 4000 maloljetnika. Gradonačelnik grada Živinice Samir Kamenjaković održao je šestu po redu manifestaciju pod nazivom Gradonačelnik sa poslodavcima 2022. Primarni cilj jeste predstavljanje sumiranih rezultata privrede grada Živinice te prezentacija stanja u privredi Tuzlanskog kantona i Bosni i Hercegovini. S tim u vezi u okviru manifestacije sumirani su rezultati poslovanja te dodijeljena priznanja za najuspješnije kompanije na području Živinica u prošloj godini. Živinice su nekoliko godina zaredom drugi grad po prihodima u Tuzlanskom kantonu sa ukupnim prihodima preko 915 miliona maraka. Imamo onaj prihod od izvoza koji je također povećan u zadnjih 4 do 5 godina preko 50 miliona. Sad imamo preko 155 miliona prihoda od izvoza. Ono što me posebno raduje jeste neto prihod naših privrednika koji je negdje oko 60 miliona i za 30 miliona je povećan u odnosu na nekoliko godina prije. A najvažnija stvar koju možemo kazati, zaista možemo istaći kao veoma bitnu, jeste da smo u ovoj godini preko 700 radnih mjesta novih otvorilo se. Dakle, 700 mladih ljudi je dobilo posao. U ovom teškom vremenu u kome se nalazi cijela, evo možemo slobodno kazati, Evropa, ne samo država Bosna i Hercegovina, ovo je veoma značajna informacija da dakle oko 700 novih radnih mjesta se otvorilo u Živinicama. Centar za biznis u Živincama jedan je od uzroka galopirajućeg uspjeha privrede u Živincama. Priznanje je konstatacija nečega što je u firmi urađeno i to je urađeno ne samo u jednoj godini, nego kroz dugi niz godina. Mi smo kroz naš rad, rezultate koje smo do sad postigli, došli do ovog nivoa za koji eminentni stručnjaci kažu da je relativno visok nivo i da smo mi postigli eto, zapažene rezultate. Ja sam naravno sretan zbog toga i ovdje moram ja, to nije floskula, ali moram se ovdje zahvaliti ja da ekipi koja je ovo napravila, to je jedan tim ljudi koji rade na kompletnom projektu izgradnje firme, investiranja, razvoja u svakom smislu. Ovom prilikom napomenuto je kako su Živinice nedavno na sajmu u Dubrovniku dobile certifikat i priznanje za jednu od 30 najpovoljnijih privrednih sredina na Balkanu. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o privremenoj zabrani izvoza određenih šumskih drvnih sortimenata i proizvoda od drveta do 31. januara naredne godine. Zabrana se odnosi na 12 tarifnih oznaka i uključuje oblovinu i pelet od drveta, čime se žele spriječiti nestašice i ublažiti posljedice za stanovništvo i privredu prouzrokovane rastom cijena i krizom na svjetskom tržištu energenata. Vlada Federacije je na današnjoj sjednici donijela odluku kojom utvrđuje povećanje iznosa najniže penzije u iznosu od 5% počevo od obračuna penzije za novembar ove godine. Sa povećanjem najniže novembarske penzije koje se isplaćuje u decembru iznosit će 445 konvertibilnih maraka. Za realizaciju ove odluke koja stupa na snagu narednog dana od dana objavljivanja u službenim novinama Federacije zadužen je Federalni zavod za penzijsko i invalidsko osiguranje. Podsjećamo, ovaj zaključak je Vlada Federacije donijela na inicijativu premijera Federacije Fadila Novalića. Vlada Federacije donijela je odluku prema kojoj je za finansijsku konsolidaciju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar sa federalnog nivoa predviđeno 20 miliona maraka. Za Klinički centar Univerziteta u Sarajevu 10 miliona maraka. U KC-u Tuzla prema jučerašnjoj odluci nije predviđeno ništa. Da čujemo kako je ovu odluku komentarisao VD direktora u KC-a Tuzla Daniel Tulumović, gostujući u emisiji U fokusu. To je vjerovatno jednim dijelom i do nas. Ja moram da kažem da smo u prethodnom periodu optuživani kako hoćemo da prodamo Klinički centar Sarajevu, a u stvari nismo imali nikad potpisan ugovor sa federacijom.
Mi smo u prethodnom periodu obavili niz razgovora i sa federalnim premijerom i sa zamjenicom ministra zdravstva federacije i pokrenuli smo proceduru priznavanja Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli na nivou federacije koja treba da bude finansijer i na nivou kantona u nekim paritetnim dijelovima kao osnivač. Nećemo mi biti zaobiđeni u toj preraspodjeli sredstava, ali upravo zbog ovih tehničkih stvari koje, nažalost, mora da kažem, nisu urađene prethodnih 12 godina, mi smo to zadnjih 3-4 mjeseca maksimalno radili i vrlo blizu smo potpisivanju sporazuma automatski, ja se nadam, makar su takva obećanja, bit ćemo uključeni u preraspodjelu sredstava. Mora da naglasim također da smo mi u prethodnom periodu već dobili 4,5 miliona konvertibilnih maraka koje smo bili dužni u roku od 7 dana odmah da preraspodijelimo prema dobavljačima. U nastavku dnevnika. U tuzlanskom naselju Breške otvoren trodnevni međunarodni poljosajam. Ovo su naši proizvodi, prodajemo voće, povrće i proizvode od voća i povrća. Ovog vikenda počinje košarkaško prvenstvo Bosne i Hercegovine. Ciljevi slobode uvijek su jeli borba za sami vrh, bez obzira na situaciju, bez obzira jeli na protivnike, okolnosti itd. I to je nešto nas obavezuje. U dane vikenda pretežno sunčano, zahlađenje u drugoj polovini sedmice. Danas je otvoren međunarodni poljosajam u Breškama. Tri dana su rezervisana za promociju tradicionalnih proizvoda, zanata, kulture, običaja i autohtonih grla stoke. Uporedo će se održavati i međunarodni stručni skupovi o temama značajnim za poljoprivrednike, građane i nosioce vlasti. Na međunarodnom poljosajmu u Breškama gotovo 50 izlagača prezentira svoje proizvode. Posjetitelji imaju priliku na licu mjesta vidjeti kako nastaju ručni radovi ili kako se pravi sir i drugi proizvodi. Živim u Breškama, ovo su naši proizvodi, prodajemo voće, povrće i proizvode od voća i povrća. Bavim se ljekobiljem. Znači, sve ove proizvode koje vidite na stolu sama proizvodim, berem na konju planini najviše, čistim predjelima planinskim, livadama. I od toga pravim tinkture, kapi, meleme, antibiotike prirodne. Sajmovi su znači jedna lijepa prilika za izlaganje mojih proizvoda. Tu sam direktno sa kupcima i mogu da ponudim svoje proizvode. Međutim, sajmovi nam dobro dođu i da pojača naš budžet. Na stručnim skupovima prvog dana bilo je govora o certificiranju suhomesnatih proizvoda, savremenim metodama detekcije patvorenog meda, ekološkim principima u animalnoj proizvodnji, ruralnom razvoju i turizmu. Osnovni cilj je, znači, Udruženja poljoprivrednika Tuzlanskog kantona već 16. godinu da promoviramo domaće tradicionalne proizvode koji bi se, znači, sertificirali i kvalitetno marketinški obradili i bili dio ponude seoskog turizma. Mi vidimo po Evropi da je seoski turizam in i na mnogim skupovima smo bili i gledali primjere dobre prakse, tako da pokušavamo putem poljosajma i putem edukacija i ovih stručnih skupova gdje dolaze eminentni stručnjaci iz BiH i zemalja u okruženju i govori o seoskom turizmu i o tim programima koji podržava Evropska unija. U subotu će predavači iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske govoriti o zdravstvenoj sigurnosti pri proizvodnji proizvoda od jabuka i značaju kvalitete hrane za razvoj proizvođača i zdravlje potrošača, dok su za nedjelju planirane konjičke trke, dodjela priznanja i zakuska. Grad Tuzla je dobitnik najprestižnije ekološke svjetske nagrade za održivost energetski globus za 2022. godinu za Bosnu i Hercegovinu. Stručni žiri je izabrao projekt Grada Tuzle, inovativno rješenje grijanja u Tuzli za smanjenje zagađenja zraka i stvaranje zdravije životne sredine. Nagradu je primio gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. To na prvi pogled iznenađuje, ali kad pogledate naše rezultate, to je razumljivo. Ubjedljivo smo, dakle, najbolji u Bosni i Hercegovini i među prvima sigurno u regiji.
Dakle, mi smo prije 25 godina imali oko 100.000 metara kvadratnih poslovnog i stambenog prostora na daljinskom grijanju, a sada imamo za 1.900.000 više. Sada imamo 2 miliona kvadrata na grijanju stambenih i poslovnih prostora u Tuzli. Imamo najveći procenat u Bosni i Hercegovini, 60% stanovništva na daljinskom grijanju. I prvi smo u Bosni i Hercegovini, mimo toga, dakle, osim toga, počeli davati poticaje. Ako ćete utopiti zgradu, ako ćete ugraditi toplotnu pumpu, zamijeniti peć na ugalj ili naftu, dakle na fosilna goriva, za bilo koji prihvatljiv način grijanja, dobijate poticaje 50%, ali maksimalno 5.000 maraka. Danas je na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Tuzli održana manifestacija Deveti dani prirodnih nauka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Manifestacija je naučno-popularnog karaktera, održava se 9 godina pod pokroviteljstvom Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke. Cilj manifestacije jeste da se u naučno-istraživački rad i obradu aktuelnih naučnih tema uključe studenti prirodnih nauka sa područja Federacije Bosne i Hercegovine. Cilj manifestacije je uključiti studente u naučno-istraživački rad, popularizacija prirodnih nauka te učvršćivanje veza između univerziteta. Prezentacijom radova i razmjenom iskustava stvara se mreža mladih ljudi koji će svoje znanje iz oblasti prirodnih nauka širiti dalje i na taj način doprinijeti razvoju svijesti o značaju njihovog proučavanja. Značaj ove manifestacije je višestruk, znači mi stvaramo jednu mrežu mladih ljudi koji se bave sličnim istraživanjima i koji će svoja znanja danas, znači, da razmijene svoja iskustva i svoja znanja širiti dalje u svojoj zajednici. Dekan na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Tuzli Vedad Pašić zadovoljan je što su u prilici ponovo ugostiti studente sa drugih univerziteta u Bosni i Hercegovini. To je jedan također od glavnih motiva, dakle, umrežavanje prije svega naših mladih ljudi s koji eventualno možda, nažalost, zbog trenutni, pogotovo sociopolitičke situacije u Bosni i Hercegovini, nisu u prilici toliko međusobno surađivati i družiti se, da se upoznaju i to na osnovama koji su univerzalne, to je osnova nauke, da mladi ljudi iz Mostara, Sarajeva i Tuzli, dakle, mogu da slave nauku na odgovarajući način. Manifestacija se održava već 9 godina i prerasta u tradicionalnu. Učesnici manifestacije su Univerzitet u Sarajevu, Sveučilište u Mostaru i Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Tuzli. U Kantonalnoj privrednoj komori sinoć je promovisana knjiga autora Adisa Deljkovića. Riječ je o sklopu priča nastalih kroz reportaže Deljkovića, novinara i urednika vanjsko-političke redakcije BHRT-a. Ratimiru na Gorno-Karabahu je knjiga koju čini historijski prikaz najturbulentnije epohe moderne istorije Azerbejdžana od sukoba 90. godina do ovog posljednjeg rata 2020. Poseban gost na promociji u Privrednoj komori Tuzlanskog kantona bio je ambasador Republike Azerbejdžanu u Bosni i Hercegovini. Nama mnogo je drago što gospodin Deljković kao bosanac napisao ovu knjigu. Vi ste znate, kako znate, mi smo prenosili isto kao period 90. godine i mnogo je nama zadovoljstvo da gospodin Deljković napisao ovu knjigu. Izazov je bilo i raditi televizijsku reportažu svega nekoliko mjeseci nakon što je završen rat u gradovima gdje još uvijek nisu se vratili ni stanovnici mjesta koja su još uvijek velikim dijelom minirana. Naravno da je to za mene kao vanjsko-političkog novinara predstavljao jedan poseban izazov kao televizijskog novinara. A knjiga, opet, to je jedna posebna platforma gdje ja se mogu na neki način izraziti i biti sve ono što ne mogu biti u televizijskoj reportaži. Knjiga je napisana živopisnim i preciznim jezikom te je namijenjena najširoj čitalačkoj publici. Predstavili su je promotori Elvir Bucalo, Admir Lisica te Ero Laudović putem videolinka. Rat i mir u Nagorno-Karabahu je druga knjiga novinara Adisa Deljkovića. Toliko u dnevniku Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Vašoj pažnji preporučujemo informacije sa sportskih terena. Hvala za pažnju i ugodno večer.